Haranga koja je pokrenuta protiv Dodika ide iz ličnih frustracija koje se kao pogonsko gorivo da se sruši nešto što je napravljeno na velikoj žrtvi ljudi koji su ginuli i svih lidera koji su od početka pokušavali da spasu neku vrstu slobode za Srbe u BiH. Ovo je komentarišući sve češće napade na predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za novinsku agenciju Sputnik, rekao vladika Zahumsko-Hercegovački Grigorije. Smatra da je pozicija predsjednika u Srpskoj ugrožena zbog ustavnog poretka i situacije u kojoj se nalazi Srbija, zbog Kosova, Crne Gore i Hrvatske, ali i zbog federacije, koja je prijetnja zato što se stalno insistira na unitarizaciji i centralizaciji u Sarajevu koje pripada bošnjačkom dijelu Bosne i Hercegovine. U Republici Srpskoj jedna grupa ljudi pokušava da krivicu za svako zlo svali na jednog čovjeka koji je predsjednik Republike, ne shvatajući da to ne može biti, smatra vladika Zahumsko-Hercegovački Grigorije. Kaže da će zagovornici takozvanog personalnog problema reći da određena grupa osjeća da ne može da dobije izbore, pa pokušava iz perspektive svoje frustracije da ruši predsjednika Dodika. Ja pokušavam ljudima sa kojima razgovaram da im kažem da neće oni time što sruše Dodika biti Dodik, nego će biti u jednoj situaciji u kojoj će možda neko sasvim deveti doći na tu poziciju, ali dok se to ne dogodi, možemo da izgubimo to što sad imamo. Čitava ta haranga koja je pokrenuta protiv Dodika i na tom ličnom planu, što se jako vidi. Grigori je uporedio Ameriku sa Rimskom imperijom, koja ima utisak da može da kontroliše čitav svijet. Ocjenjuje da je politički jedino uravnoteženje u krizi koja vlada svijetom Evropa sa Rusijom, iako to kaže zvuči nerealno. Nisam siguran da Rusija može sama da izbalansira to. Nisam siguran da može Evropa, odnosno siguran sam da ne može Evropa da izbalansira. I u tom smislu je meni jako zanimljiv ovaj susret pape i patrijarha Kirila, koji po mom skromnom mišljenju osjećaju tu potrebu da se napravi jedan balans u svijetu. Govoreći o Bliskom istoku, vladika Grigorije je ocijenio da se istorija na tim prostorima ponavlja. Kroz 4., 5. i 6. vijek vodio se rat između Persijske i Rimske imperije, upravo na prostoru današnje Sirije, rekao je za novinsku agenciju Sputnik vladika Grigorije.